Broj novozaraženih koji je premašio 3000 ne uliva optimizam da će biti popuštanje mera. Na sutrašnjoj sednici kriznog štaba, kako se čulo, moguće su dva scenarija. Da postojeće mere ostanu na snazi, a drugi da u gradovima koji prednjače po broju zaraženih dođe do pooštravanja. Sve nade polažu se u intenzivniju vakcinaciju koja bi koronavirus trebalo da stavi pod kontrolu do leta. Do sada smo revakcinisali 456.584 građana. Siguran sam da ćemo do 1. maja imati 1,4 miliona ljudi koji su primili obe doze vakcine, a do kraja juna oko 2,5 miliona. Mi smo krajem juna blizu kolektivnog imuniteta. U tome će nam od velike pomoći biti i činjenica da raspoložemo sa 4 različite vakcine, koje su sve bezbedne. Neželjene reakcije, koje su zabeležene kod 362 osobe, a koje su bile kratkotrajne, su očekivane. Od toga 145 kod Pfizer-BioNTech vakcine, 130 Sinopharm, kineske vakcine, 86 Sputnik V, odnosno Gamcovid-2 i jedna na nedefinisani izvor, odnosno ne zna se koja je tačno vakcina. U Vojvodini je od početka imunizacije podeljeno 270.000 vakcina, najviše u Novom Sadu, preko 77.000. Novi Sad prednjači i po broju novoobolelih, 221, što je najveći broj od kraja prošle godine. Taj negativan trend nastavit će se i u naredne dve nedelje, prognoziraju epidemiolozi. Više od 3/4 svih registrovanih slučajeva posljednjih dana pripada radno aktivnom stanovništvu, nešto manje deci, najmanje starijim uzrastima. To se može tumačiti kao rezultat sveobuhvatne imunizacije koje se sprovodi na teritoriju Republike Srbije. Srbija je sa preko 1.200.000 vakcinisanih i dalje druga u Evropi po stopi vakcinacije, a sa više od 400.000 revakcinisanih prva u regionu.